I mi dalje živimo u ubjeđenju da si vječno na dunjalku ovdje posađen. Da neće doći red na tebe. Nije te Allah za ovo stvorio. Dunjaluk je kuća iskušenja i gubljenja i metaka i života. I ko ne shvati tu činjenicu, njega će dunjaluk izmoriti. Njemu će dunjaluk postati jako naporan. Ali općenito iskušenje ummeta šta? Imetak. Tako nam je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa ćeš gubiti znači ono što je za tebe, što ti je najdraže, što najviše voliš. Wa innahu li hubbil khairi lashadid. I čovjek voli, pretjerano voli hajr. Misli se na imetak. Kaže uzvišeni Allah: Men kana yuridu al-ajilata. Ko hoće ovaj svijet, ađalna lehu fiha ma neša. Mi mu damo ono što on želi. Kome je cilj dunjaluk, dakle krajnji cilj dunjaluk, robuje dunjalku. Mi mu kaže damo ovaj svijet, a kaže nakon toga džehennem će biti njegov odredište. On robuje dunjalku, ne zna za Allaha. A onda kaže gospodar o vjernicima: وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ. Ako hoće onaj svijet, وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Pa radi djela i vjernike. Mi ćemo učiniti da njihov trud bude hvale vrijedan i dostojan. Izanalizirajte svojih 10 godina života, svojih 20, svojih 30, koliko god hoćete. Šta ćete pronaći? Pronaći ćete suštu suprotnost od onoga što ste se borili. Za šta ste se borili? Pa borili ste se da budete zadovoljni i srećni i da vam bude lijepo. E pa koliko minuta, sati i dana tog vašega života vam je bilo lijepo? Vjerujte, jako malo. Jako malo. I taman kad namirite nešto dunjalučki gledano, kuću, ne znam, auto, neki luksuz, nešto čini, sad ćeš sad ćeš malo da uživaš. Nećeš da uživaš. Nađi mi jednog koji je uživao. Tamo namiri materijalno, tamo žučna kesa, ne znam, bubrek, nešto, kamen, pomerio se, nije se pomerio. Gdje sad da se pomeri baš kad sam trebao? Ali on se baš tad pomeri. Ali je i to Allahova milost. Dok si se sekirao oko ovog, Allah dželešanu nije dao da se pomjeri. Jer šta da se pomjerio kamen tada, pa onda da te još pritisne ono što te čeka za 5 godina, čovjek ne bi izdržao, nego mu to Allah dželešanu rasporedi. Pa taman, onako dok se sekira za jedno, on mu premesti to da može nekako da premosti da izdrži. Ali ako hoće pravo da proanalizira, jako malo rahatluka, Allahov robe, imaš na ovome svijetu. I zato se ne zanosi da ćeš ostvariti taj rahatluk. Jer rahatluk za ovdje nije predviđen. On je za tamo. Ovdje si došao da polažeš ispite. Da znate, islam vjera nije samo da budeš u džamiji. Biti musliman ne znači da ne možeš nositi markirano. Ja volio pokazati na sebi, ali u mene nije markirano. Znači nositi markirano, možeš paša, samo budi musliman. Najskuplji auto na planeti, samo budi dobar musliman. Kad te zovni muezin u džamiju, nemoj da ti to bude razlogom da ideš u džamiju. Da imaš dobru vilu, da imaš dobro auto, da imaš dobar miris, da imaš voliki mobitel. Sad voliki, nosaš ga, zagrliš ga. Imaj, pašak ti ga nije teško nosat. Ali u džamiju nemoj krast, nemoj harame činiti. Znači nije islam insana ograničio, ne možeš uživati na dunjaluku. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. On je za vas sve stvorio na zemlji. Ako je stvorio na zemlji, što da ne uživam? Što da ne uživam u onome što Allah stvorio za mene? Ispunjaj obaveze. Ashabi su od nas 1.000.000 puta bolji. Dolazi ashab Božijem poslaniku i kaže: Allahu poslaniče, šta nam je Allah naredio? Kaže 5 namaza u toku dana. Šta još? Kaže post. Šta još? Zekijat. Šta još? Hadž. Samo kaže to. 5 namaza, kaže samo. Nema sunneta, ništa, samo farze. Kaže Allahu poslaniče, ja ako to uradim ili idem u džennet? Kaže direktno u džennet. Kaže ja ovdje sam, neću, kaže, dodati na to ništa. Kaže Allah poslanik, kad se okrenu, ako ustraje na tome, ode u džennet. Ako su ashabi mogli to, zašto ja ne mogu to? Znači, držite se farza. Ko može suneti da ga Allah poživi, da ga Allah nagradi. Znači, biti pobožan ne znači neđe se uvući u neku kućicu od cuke i tamo neđe bi, habibi, izađi, progledaj, digni glavu. Znači, putovat. Uživaj na dunjaluku, ali obaveze ispunjaj. Ni po koju cijenu, mladići, djevojke, ne izgubiti vezu sa Allahom dželešanom. Propustiti namaz, ne daj Bože. Uraditi veliki grijeh, ne daj Bože. Mali grijesi su prirodni. Čovjek je slabašan, ali veliki grijeh je crvena linija ispod koje se ne ide.
Pa i ako, ne daj Bože, i to insan uradi, vraćaj se Allahu sa pokajanjem, sa nastojanjem da se tome ne vraćaš više. Ali postoji crvena linija ispod koje se ne ide. Ne vrijedi, braćo i sestre, ništa na dunjalku da dobiješ, a da izgubiš Allaha dželešanu. Ne vrijedi taj ispit, da dobiješ diplomu, a slago si, ne vrijedi ti to. Nemojte da budemo takvi, koji lažima, prevarom, lažim moralom, potvaranjem drugih dolaze do nekog dunjalškog cilja. Vratit će ti Allah to sigurno. I što je najgore, ti se ljudi ne stide i guraju se u prve safove. Oni koji su čestiti, moralni, moraju biti dominantni. I da se onda on postidi, jer si ga ti svojim trudom, radom, zalaganjem, sposobnostima, vjerom, iskrenošću natjerao da se on zapita kakav je njegov način života. A boli nas kad vidimo nepravdu u društvu, ali neće on otići sama, nego kad oni koji su čestiti i pravedni budu dominantni, budu glasni i kažu ovo je pravi način života. Ovako ima da se živi. To što ti radiš nije ispravno. I ne moraš mu to govoriti, nego da ga svojim načinom ponašanja postidiš, posramotiš, da bude to dominantno. Kad će to doći, braćo i sestre? Kad Allahu Ekber uđe u naša srce. Ne samo bude u namazu, Allahu Ekber klanjam, Allah je veći od svega. Pa onda ako dolaze primisli razni, a šetan je najaktivniji kad uđeš u namaz. Pa, subhanallah, kad bi sam tražio dokaz da ima duhovna ta neka sila, da ima šetan, da imaju džini, pa malo kad bi razmislio, koji ti je najbolji dokaz? Kad kreneš klanjat, nema kakve ti ideje ne naumpadaju. Svega se sjetiš. Zna i pitanja se ispita, zna i gdje je pare ostavio, zna šta je rekao prijatelj, a sve bio zaboravio. Jer ima neko ko želi da ti tvoj namaz pokvari. A onda se ti sjetiš, Allahu Ekber. Pa kad ulaziš u namaz, Allah je veći od svega toga. Kada ideš na ruku, Allahu Ekber. Kad ideš na seždu, Allahu Ekber. Zašto se najviše Allahu Ekber ponavlja u namazu? Jer nas Gospodar kroz namaz uči da je Allah veći od svega onoga što nas lomi i muči izvan namaza. Allah je veći od tog dunjaluka koji ti pravi probleme. Vjerujte, braćo i sestre, sa ljudima sam dosta. Sa mladim bračnim parovima, sa starijim bračnim parovima. Allaha mi, većina svađa između ljudi je zbog dunjaluka. Većina problema između kolega je zbog dunjaluka. Neće se bračni drugovi posvađa zato što nisu na sabah ustali. Ili što nisu dijete u Mekte poslali. Nego zato što su potrošili ili nisu potrošili. Što su otišli na putovanje ili nisu otišli na putovanje. Što su ogrebali auto ili nisu ogrebali auto. Uvijek je dunjaluk razlog svađi. I zato nastoj da Allahu Ekber, kad uđe u tvoje srce, dunjaluk je lešina, kao što izreka Ibn Kajima kaže, lav se ne zamara lešinom. Pa neću da trošim energiju na taj dunjaluk. Naravno i radiš i privređuješ, ali rukama si tu, nogama si tu, tijelom si tu, ali srce tvoje u drugoj dimenziji. Živiš za Allaha, za ahiret, za džennet, za misiju, za zajednicu svoju, da pomogneš drugima, da pozivaš druge. Ako je sav smisao našeg dunjalučkog života, da dunjaluk dobijemo, vjerujte da Allahu Ekber nije nažalost ušlo u naša srca. A to je smisao koji treba da osjetimo. Da nevjernici znaju šta vjernici osjećaju u svojim grudima. Oni bi poveli rat protiv njih da im to oduzmu. Kaže, kada bi sin Adamov imao 2 doline imetka, poželio bi 3. Kad bi imao 3, ovo se ne kaže u hadisu, poželio bi 4. Hoće da se kaže, kad bi imao 2, znači ovo ukaziva na brojnost imetka, poželio bi da još ima. Da kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, وَلَا يَمْلَوْ جَوْفَ بْنَ آدَمْ إِلَّا التُّرَابِ. Kaže, usta sina Adamovog može napuniti samo jedna stvar. Koja je to stvar? Zemlja. Znači, kad umreš, zemlja će te napuniti, to je to. A koliko god da jedeš, još bi čovjek želio. Ako ne u tom momentu želio bi šta? Želio bi kasnije. Kaže Ibn Kajim, govoreći primjer šta je dunjaluk. Kaže, dunjaluk isto primjer mravi i med. Primjer mrava i meda. Znači, na primjer, da prospijete ovako meda i da dođu mravi. Ima mrava koji navale na taj med, koji ne znači dok uđu med i uduši ih med. A ima mrava koji stoje sa strane i šta? Uzimaju pomalo. I to je stvarno tako, znači ima mrava, uduše se u medu. Koliko uđu, koliko navale u taj med. A ima i vidiš i sa strana pomalo i oni odu kasnije ostanu živi. Kaže Ibn Kajim, to je, kaže, primjer dunjaluka. Ako ga čovjek hoće da se u njega uvali, znači progutat će ga i poješ će ga, neće ga niđe biti. Međutim, ako čovjek bude sa strane uzimao dunjaluka pomalo, malo,
taj čovjek će šta? Taj čovjek će preživjeti. I zato ako budeš uzimao dunjalka koliko ti je potrebno, znači preživit ćeš. Ako se potpuno zadaš u imetak, u strasti, znači takvog čovjeka će dunjaluk šta? Znači dunjaluk će te pojesti isto kao što med pojede koga? Kao što pojede mrave. Ovo je ispit, ode smo i ne nosimo sa sobom ništa osim 2 deftera. Defter dobrih dijela i defter loših dijela. Hajte, molim vas, pokušajte zapamtiti ovaj hadis. Kaže Allah poslanik alejhi selatu vesselam, doći će se na sudnji dan sa čovjekom koji je najviše uživao na dunjaluku. Znači, pazite, najveća uživanja, čitav život, ali nije bio pokoran. Zaslužio džehennem. Pa će ga dovesti na sudnjem danu i uvesti u džehennem i izvesti. Nije to vječnost halidine fiha, ne. Uveli ga i izveli ga. Pa će ga pitat, Allahov robe, jesi li ikada išta lijepo doživio? Pazi, čovjek živio čitav život u blagodatima. Kaže, nikad ništa. Zbog jedne sekunde, gamse, došlo u hadisu, gams, zamočili ga, izvadili ga. Zbog jedne sekunde u džehennemu zaboravio sve užitke na dunjaluku. A s druge strane, kaže Allah poslanik, dovešće čovjeka koji imao najveća iskušenja. Najveća, ali bio mu'min. Pa će ga uvesti u džennet i izvesti. Momenat boravka u džennetu. Pa će ga pitati, o Allahov robe, jesi li ikada doživio ikakav izazov iskušenje? Nisam, kaže, nikad. To vam je najbolji pokazatelj šta je dunjaluk, šta je ahiret. Jel bolje imati kratko ili imati vječno? La, vrijedi ovdje otrpiti da bi. Zato vjernik nikad na ovome svijetu ne gradi, ne traži previše. Ono ako mala dadne, zahvalan Allah. I ne obuzima ga, to znači da će to ostavi. Ako nema zadovoljan s onim što ima, za razliku od nevjernika, on traga da sebi napravi džennet na ovom svijetu. Sve užitke kako mora da zamisli da pretvori ovdje na ovom svijetu. Zbog čega? Da bi dublje u džehennem patio. Jer ne vjeri onaj svijet. Za razliku od vjernika, on ovdje trpi, skromno ide i s onim što mu Allah subhanahu wa ta'ala odredio, zadovoljan. Ali zna da je konačna nagrada i ljepota ono na onom svijetu. Ovdje čovjek kratko živi napusti. I jel vrijedi graditi na putu dvorce, onda budeš dalje, ostavljaš. Da, ne vrijedi dati ahiret za dunjalu. Gradi ono što će ti dati trajni užitak ohuval dženne. Kaže poslanik alejhi selam jednom drugom hadisu, isto tako, naravno, o tome se može čitao predavanja, ali kratko samo, kome kaže dunjaluk bude bio najveća briga. Kaže, Allah dželešanuhu mu nikad neće dati da se slože stvari u njegovom životu. I uvijek će mu neko nezadovoljstvo biti u njegovim očima. A od dunjaluka će mu doći samo ono što mu je propisano. A kome ahiret bude bio najveća briga, Allah će mu složiti stvari u njegovom životu. I daće mu zadovoljstvo u njegovim očima šta god da mu se dešava. A dunjaluk će mu dolaziti iako mu se opire, subhano.